Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Srbija bi prvi novac iz predpristupnih IPARD fondova Evropske unije mogla da počne da koristi za razvoj poljoprivrede u drugoj polovini naredne godine, izjavio je danas član tima Vlade Srbije za pregovore sa Evropskom unijom o poljoprivredi Danilo Golubović. On je za Betu kazao da je za Srbiju predviđeno da u periodu od 2014. do 2020. godine iskoristi 175 miliona evra iz IPARD fondova. Da bi novac mogao da se povuče, mora da se završi akreditacija Uprave za agrarna plaćanja i taj posao u toku. Vlada je našla mogućnost da zaposli dodatnih 106 ljudi, kako predviđaju standardi Evropske unije, i otkloni još neke nedostatke da bi osposobila tu instituciju koja će biti ovlašćena za procedure u distribuciji tog novca, objasnio je Golubović. Nedostatak lekara aktuelna je tema i problem sa kojim se suočavaju bezmalo svi domovi zdravlja u Vojvodini. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je rekao da je odobreno zapošljavanje 234 zdravstvena radnika, a da će do kraja godine još najmanje toliko njih dobiti posao u zdravstvenim ustanovama. U Pazovačkom domu zdravlja je ove godine do sada zaposlen samo jedan lekar na neodređeno vreme, a potrebe su mnogo veće. Trenutno je na specijalizaciji čak 12 lekara Pazovačkog doma zdravlja, a najveći problem ne samo u Staroj Pazovi je upravo nedostatak lekara specijalista za čije školovanje je potrebno 5 godina. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetljene su dve provale u ugostiteljski objekat u blizini grada i pronađen 20-godišnji mladić osumnjičen za ova krivična dela. Sumnja se da je krajem oktobra noću ušao kroz otvoreni prozor u bife i ukrao miksetu, novčani depozit i alkoholna pića. Takođe se sumnja da je početkom ovog meseca na isti način ukrao dva muzička zvučnika. Materijalna šteta izvršena ovim krivičnim delima se procenjuje na oko 140.000 dinara. Osumnjičeni je mikset prodao, a zvučnici su pronađeni i vraćeni vlasniku. Protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Kao dan prosvetnih radnika u Srbiji obeležava se 8. novembar, nepouzdan dan rođenja Vuka Karadžića. Po Ujedinjenim nacijama, Svetski dan prosvetnih radnika je 5. oktobar i on se svake godine obeležava širom sveta. Dan prosvetnih radnika u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi obeležen je otkrivanjem biste posvećene svim prosvetnim radnicima, pre svega učiteljicama. 8. novembar je jedinstvena prilika da u danu posvećenom prosvetnim radnicima upravo oni promovišu profesiju i istaknu svoj položaj u društvu. U okviru obeležavanja Dana prosvetnih radnika u pomenutoj školi otkrivena je bista svim učiteljicama koju su svečano otkrili bivši i sadašnji direktor škole uz prisustvo autora biste Predraga Banjeglava, kojem je prethodio kulturno-umetnički program učenika same škole. Svečanosti je prisustvovao veliki broj prosvetnih radnika i škola u opštini, kao i predstavnici lokalne samouprave. Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki trenutno broji preko 700 učenika, a posle dugog niza godina ova obrazovna ustanova po prvi put uskoro će imati direktorku na čelu. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas praznik Svetog Dimitrija Solunskog, u narodu poznat kao Mitrovdan, u znak sećanja na stradanje i smrt ovog svetitelja. Dimitrije je rođen u Solunu u 3. veku posle Hrista za vreme cara Maksimilijana. Kada je od cara dobio naređenje da progoni hrišćane, on se na to nije obazirao, već je javno propovedao hrišćansku veru. Cara su obavestili o Dimitrijevoj neposlušnosti, koji je naredio da ga bace u tamnicu gde je mučen, a potom pogubljen. Solunski hrišćani su ga tajno sahranili, a na mestu njegovog groba kasnije je podignuta crkva. Sveti Dimitrije je proglašen zaštitnikom grada Soluna. Crkveni spisi navode da se Sveti Dimitrije mnogo puta javljao i spasavao grad od zemljotresa i nesreća. I danas se veruje da je čudotvorna snaga njegovih moštiju izlečila mnogobrojne bolesnike. Prema narodnom predanju i žitijama svetaca, Dimitrijev grob je odisao bosiljkom i smirnom, pa je zato taj svetac nazvan Mirotočivi. Kult Svetog Dimitrija veoma je živ i kod Srba, a u srednjovekovnoj Srbiji posvećeni su mu mnogobrojni hramovi, uključujući i crkvu u Pećkoj Patrijaršiji i kapelu u manastiru Visoki Dečani. Povodom Mitrovdana slave Udruženja ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova u porti hrama Svetog proroka Ilije, pored spomenika, služenje parastos poginulim u ratovima 90. godina, a u hramu je obavljen obred sečenja slavskog kolača. Mile Kozlica, predsjednik Udruženja, je zamerio porodicama poginulih zbog slabog odziva i pozvao ih da dođu i poklone se senima, bez obzira na poziv Udruženja. Mile Bosnić, predsjednik Udruženja Krajišnika, je naglasio da ovo udruženje podržava rad organizacije ratnih vojnih invalida
invalida, a Drago Stupar, predsjednik pokrajinske organizacije ratnih vojnih invalida, je čestitao slavu i istakao da se žrtve nikada ne smeju zaboraviti. Svoje stihove posvećene onima koji su živote položili u borbi za svoja ognjišta govorili su pesnici Milan Pađen i Nikola Korica. Dečiji orkestar Skuda Hero Janko Čmeli, koji je pre 3 godine okupila koreografkinja Ružena Červenski, izdao je svoj prvi CD. U orkestru, koji se naziva Veseli Pazovčani, svira 9 mladih muzičara, koji su većinom i polaznici muzičkih škola, a staropazovačke slovačke narodne pesme zajedno sa njima snimilo je i 4 mladih pevača. Ovaj CD je snimljen uz finansijsku podršku mesnog odbora Matice Slovačke u Staroj Pazovi, a promocija je održana sinoć u prostorijama Skuda Čmelik. Kompakt disk je u prodaji za 200 dinara, a svakako predstavlja odličan vid očuvanja narodne baštine i, kako je ovom prilikom naglasila Ljibuška Lakatoš, predsjednica društva Čmelik, ovi mladi ljudi su dokaz da će izvornu slovačku narodnu pesmu imati ko da peva i prenosi na druge generacije. Vreme će sutra biti prepodne oblačno i hladno sa slabom kišom, dok se veća količina padavina očekuje tokom jutra. Posle podne očekuje se prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 6, a najviša dnevna 9 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.